Pozdrav iz Jagodine, odakle vas u jutarnjim uključenjima ponedeljkom informišemo o onome što je bilo najvažnije i najinteresantnije u našem gradu prethodnog vikenda. Muzika i sport obeležili su protekla dva dana u Jagodini. Naime, u okviru tradicionalne manifestacije 34. muzičke jeseni u Jagodinskom kulturnom centru održan je četvrti Rock Klan festival. Ujedno obeleženo je i 50 godina od osnivanja i objavljivanja prvog broja najčuvenijeg svetskog muzičkog časopisa Rolling Stone. Predsjednik udruženja Rock Klan festivala Dobrica Veselinović objasnio je da je cilj da se starije generacije podsete kako je sve to izgledalo nekada, a mlađima da se ukaže na očuvanje jagodinske i srpske rock scene koje traje više od pola veka. U okviru pratećeg programa Rock Klan festivala u foajeu Centra za kulturu otvorena je izložba rock fotografija Anđelke Savović. Izložba Anđelke Savović nosi naziv Crno-beli svet. Kada je reč o sportu, u subotu smo imali spektakularno još jedno u nizu i tradicionalno koje se svake godine održava bodybuilding takmičenje. Nosi naziv Jagodina Open. Bilo je to, kako rekoh, spektakularno takmičenje na ogromno zadovoljstvo publike, a organizator je bodybuilding klub Everest sa velikim šampionom bodybuildinga Predragom Miloševićem. Legendarnom jagodinskom bodybuilderu Predragu Miloševiću, Balkanska bodybuilding federacija uručila je plaketu za životno delo, dok je za apsolutnog šampiona takmičenja u Jagodini proglašen Maksim Pažin iz Beograda, koji je osvojio zlatnu medalju u kategoriji preko 90 kg. Do njega na postolju bio je Predrag Milošević, koji je ove sezone osvojio treću uzastopnu zlatnu medalju u kategoriji do 80 kg. Iz sporta još jedna informacija: na gradskom stadionu u Jagodini danas će biti odigrana utakmica posljednja u tekućem kolu šampionata Prve lige Srbije između Jagodine i Temnića iz Varvarina. Početak je u 15 časova, iako svi znamo da će i taj susret i svi ostali sportski događaji koji su danas na programu biti u senci nastupa fudbalske reprezentacije Srbije u borbi za plasman na svetski šampionat, susret koji se igra protiv Gruzije. Toliko za ovo javljanje iz Jagodine. Pozdrav od Dejana Miloševića za gledaoce televizije Kopernikus.